Dobre večer, poštovani gledaoci. U redakciji večeras o migrantima u Bosni i Hercegovini i o najavljenim protestima vlasti Unsko-sanskog kantona u Sarajevu, o kojima govori ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. Večeras prvi dio razgovora. Sutra u redakciji ministar govori o drugim sigurnosnim izazovima sa kojima se suočava naša zemlja. Na zakazanoj i vrlo brzo otkazanoj sjednici Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine udruženim snagama Puzigaće i Bradare prijedlog zakona o izbornim jedinicama proglašen destruktivnim. I to po vitalni nacionalni interes. Je li to dio Čovićevog plana B i kakve posljedice sa sobom nosi na usvajanje zakona, u Dnevniku uživo večeras objašnjava Slaven Kovačević. Ni predstavnici međunarodne zajednice nisu oduševljeni tokom događaja kakvi se dešavaju u našoj zemlji. Doris Pak u Mostaru neusvajanje izbornog zakona nazvala ličnim interesom jedne stranke. OHR odgovorio na Dodikove zahtjeve. Sudovi su potvrdili da je bio genocid u Srebrenici. I to tačka. I Dodik je to nekad davno izjavio. Možda je to zaboravio ili bi možda volio samo da to zaboravi. Ali prije svega o nesigurnosti, to jeste sigurnosti u našoj zemlji, ministar sigurnosti. Bosna i Hercegovina se suočava sa brojnim sigurnosnim izazovima. Migrantska kriza, nerješena ubistva, izbori i tako dalje. O svim navedenim, ali i drugim izazovima na svoj način objašnjava ministar sigurnosti Dragan Mektić. Previše je problema koje sa sigurnosnog aspekta treba riješiti, analizirati, posložiti, pa i razgovor sa ministrom trajao duže. Večeras ćete vidjeti prvi dio intervjua u kojem Mektić govori o migrantima, načinu rješenja problema. Je li dolazak migranata u našu zemlju dio nekog projekta i gdje su pare Europske unije? Sve to u nastavku objašnjava ministar sigurnosti, navodeći između ostalog da Bosna i Hercegovina ne može sama izaći na kraj sa migrantskom krizom. Prvi dio intervjua u nastavku, a drugi dio sutra u redakciji. Prije par emisija u redakciji smo ugostili čelnog lokalnog čovjeka, gradonačelnika Bihaća, grada koji je najviše pogođen migrantskom krizom. Sada je sa nama državni operativac, onaj koji ima najpreciznije podatke o broju migranata. O tome je li naša sigurnost ugrožena, razgovaramo sa državnim ministrom sigurnosti, gospodinom Draganom Mektićem. Dobar vam dan, ministre. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste izdvojili vrijeme da govorite za Face televiziju. Evo da odmah krenemo oko ovih migracija. Ipak je to, ako ne najveći, sigurno jedan od najvećih problema u našoj državi. Nekako se činilo da smo na početku imali kontrolu nad migracionim tokovima. Međutim, izgleda da nam to izmiče. Koliko je zaista ozbiljna i alarmantna situacija u vezi sa migrantskom krizom? Prvo da kažem da se slažem sa vama da je to sad ozbiljan bezbjednostni problem za Bosnu i Hercegovinu, a ako hoćete možemo da kažemo i da nije samo bezbjednostni, već da je to i politički problem, da je to i određene, na određen način, i ekonomski, i financijski, i jedan širi društveni problem. Tu ste u pravu. I otkako se 2015. godine završio onaj migrantski talas, jedan veliki koji je išao iz Turske preko Zapadnog Balkana prema Zapadnoj Evropi, kad je postignut dogovor sa Turskom tada i kad je to zaustavljeno, na neki način polako su krenule onda nezakonite, odnosno ilegalne migracije, isto sa prostora Turske, pre svega preko Grčke, Albanije, Crne Gore i Srbije, prema Bosni i Hercegovini, dalje prema Hrvatskoj i Zapadnoj Evropi, da bi se poslije ta ruta širila na određen način, tako da sada najveći broj tih migranata dobivamo iz Grčke i iz Bugarske, preko Grčke i Bugarske, dakle preko zemalja Evropske unije, koje ulaze ovdje na Zapadni Balkan, pa i Bosnu i Hercegovinu, žele da tranzitiraju i opet da dođu u Evropsku uniju. Zato sam ja govorio o Evropsku uniju. Pazite, ovo nije problem Zapadnog Balkana. Ovo je problem Evropske unije.
Mi želimo da budemo dio rješenja zajedno sa Evropskom unijom. Želimo da koordinišemo sve sa Evropskom unijom, sva rješenja, ali ne želimo da ovo bude problem Zapadnog Balkana. Ovo je problem Evropske unije. Je li iz Evropske unije i dobijemo ove migracije? U Evropskoj uniji završavaju ove migracije. Moram da kažem da sam bio na više sastanaka koji su organizovani, konferencija povodom ovih migracija u raznim mjestima u okviru Evropske unije. I pomalo sam iznenađen na način da ne postoje ni približno neka izdefinisana rješenja Evropske unije za ovu krizu, ali evo ja sad ne bih se u to upuštao, o tome govorio. I dakle, poslije zatvaranja te migrantske krize, polako su krenule nezakonite, ilegalnih ove migracije, da bi se povećavale i možemo da kažemo u 2018. godini kulminirale na način da to postaje ozbiljan problem za sve zemlje Zapadnog Balkana. Dakle, ovo nije samo problem Bosne i Hercegovine. Ne možemo gledati Bosnu i Hercegovinu kao izolovani slučaj po pitanju ovih migracija. I uvijek Bosnu i Hercegovinu, kad rešavamo ovaj problem i kad ga mi posmatramo, moramo ga posmatrati u kontekstu ovog regionalnog kontekstu i tražiti rješenja na ovom regionalnom nivou. Jer ne možemo samo mi u Bosni i Hercegovini riješiti ovaj problem, a da ovih ostali imaju svi taj problem. Ali mi smo nekako najviše ugroženi. Imamo sad trenutno bar najveći problem. Pa vidite, ja sam skoro bio na jednoj konferenciji u Briselu kad smo razgovarali o tome. Rekli su mi i prema onom izveštaju Srbije koje je Srbija podnosila, vidio sam da Srbija ima isto tako ozbiljne probleme sa ovim migrantima, da imaju veliki broj, mislim da imaju trenutno i veći broj migranata na prostoru Srbije nego što imamo mi ovdje u Bosni i Hercegovini, da Crna Gora ima ovih problema, da Albanija ima isto ovih problema, Hrvatska dalje isto tako suočava s ovim problemom. Razgovarao sam sa kolegama iz Slovenije i oni imaju isto problema. Jer ipak, koliko god mi preduzimali sve države mjere zaštite naše granice, oni prolaze do zapadne Europe. Ja sam postavljao pitanje tu na ovim konferencijama je li prosto me čudilo, zar nije moguće da se mi, zemlje Zapadnog Balkana i Evropske unije, dogovorimo i odredimo jednu tačku na ovoj ruti gdje to možemo presjeći. Ili barem drastično smanjiti staviti po svaku vrstu kontrole, ali očigledno da se ne može dogovoriti. Prije svega tu postoji jedan nesporazum u okviru same Europske unije gdje neke predloge koje smo imali pojedine članice Europske unije zemlje nisu htjele prihvatiti i onda definitivno nemate tog dogovora. Pazite, to kad kažete da mi imamo sad najveći problem, stvar ima još jednu drugu stranu medalje. Zavisi i to koliko koja država i kako se odnosi prema tom problemu. Mi se odnosimo, ja sam rekao, i transparentno, i odgovorno, i želimo ovdje da ne želimo da budemo tranzit nezakonitih migracija, zato što ovo nešto nezakonito, zato što ovo ilegalno. Imate država koje na ovoj ruti jednostavno okreću glavu od tog problema, puštaju da taj problem pređe u tuđe dvorište i tako dalje, ali evo da ne govorim sad o svemu tome, da govorim o stanju unutar Bosne i Hercegovine. U početku, kažem, mi smo na određen način nosili se s tim problemom, taj se broj stalno uvećavao i onda je u jednom momentu ukazala se potreba da i određene druge segmente i nivoe vlasti u Bosni i Hercegovini uključimo u rješavanje tog problema, posebno onda kad se akumulirao veliki broj ljudi gore na prostoru Unsko-sanskog kantona, na prostoru Bihaća, i da smo mi stupili u kontakt sa predstavnicima lokalne vlasti Unsko-sanskog kantona i onda su tu počeli dugi, teški, da kažem, razgovori, pregovori oko toga i nismo nikako zajednički mogli da nađemo nekako rješenje. A stvar se stalno usložnjavala, gomilala i tako dalje. I evo, danas kad mi razgovaramo, još uvijek nemamo neko adekvatno odgovarajuće rješenje da taj problem na prostoru Unsko-sanskog kantona stavimo pod kontrolu i da bukvalno mi upravljamo tim procesom, a ne da on se odvija tu
spontano, sam od sebe. O kojoj brojci migranata sada govorimo? Evo, sad ću vam reći o kojoj brojci. Ja samo da kažem sad otprilike gdje su ti ključni nesporazumi. Gdje je to što se mi ne možemo nekako da nađemo da taj problem stavimo pod kontrolu. Rekao sam da bi taj problem stavili pod kontrolu, mi negdje moramo da definišemo nekakvo mjesto, nekakav prostor, objekte, zemljište ili već bilo šta, na kojima možemo dovesti infrastrukturu i tako dalje, odrediti tome dati status određene vrste prihvatnog centra i tu u taj centar stavljati te migrante koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu i tu, ajde da kažem tako, udovoljavati ili zadovoljavati sve njihove potrebe koje oni imaju. Ode, ne znam, boravka, smještaja, higijene, medicinske zaštite i tako dalje, da nemamo uopšte potrebu da ti ljudi borave van centara, po parkovima, po napuštenim objektima, po napuštenim zgradama, da provaljuju u neke objekte i tako dalje. I mi već 2,5 mjeseca zajedno sa nosiocima vlasti na prostoru Unsko-Savskog kantona tražimo taj prostor i ne možemo da dobijemo neku adekvatnu lokaciju da nam oni dadnu ponudu i kaže evo tu možete praviti taj prihvatni centar i Ministarstvo bezbjednosti na sebe uzma obavezu da napravi, uspostavi taj centar i da organizuje sav taj život u tom centru. Znači problem je u nama samima. Nažalost, Bosna i Hercegovina nema svoje imovine. Mi nemamo imovine, inače Bosna i Hercegovina nema imovine, na prostoru Unsko-Savskog kantona nemamo nikakvu svoju imovinu da kažemo možemo mi odrediti to kao prostor, nego tražimo od lokalnih vlasti da nam oni iz svoje imovine daju odrede nekakav prostor gdje to moramo smjestiti. Mi dakle te ljude moramo smjestiti. Postoji neka prirodna zakonitost u tim rutama. Znači, oni odaberu tu rutu, drže se isključivo te rute, ne žele da skreću sa te rute i onda vi, to nam je pokazalo iskustvo iz ranije one migrantske krize koja nije bila u Bosni i Hercegovini, možete da dalje od te rute praviti kako želite objekte, ali oni žele da budu u tim objektima i tako dalje. I onda da bi taj problem držali pod kontrole, koliko pod kontrolom, koliko toliko treba tražiti taj prostor koji je negdje otprilike na toj ruti da to stavimo. I ključni problem zašto smo došli u ovu situaciju, zato što mi još uvijek nemamo, da kažem tako, odobrenog i dodijeljenog nekog prostora na kome mi mogli da uspostavimo i formiramo takvu vrstu prihvatnog centra. I tu se mi igramo gluhi telefona. Nažalost, počeli smo i preko medija da polemišemo o tom pitanju. Iako sam ja rekao svaki puta i ljudima iz Unsko-Savskog kantona, kad god mislite da trebamo o nečem polemisati, zovite, ja ću doći u Bihać, doći u Cazin, doći u Kladušu, gdje god hoćete, ja ću doći. Kad god vi mislite da trebate, da imate neki problem, da treba da rešavate u Sarajevu, ja vas čekam u Sarajevu, dakle, to nikada nije problem. Ali ušli smo u jednu drugu vrstu polemike. Ja sam zaključio da je, nažalost, ta migrantska kriza na prostoru Unsko-Savskog kantona postala dio ozbiljne političke kampanje na tom prostoru, da pojedinci pokušavaju da grade i prave neku kampanju. I pošto predstavnici svih nivoa vlasti sa Unsko-Savskog kantona dolaze iz različitih političkih partija, vidio sam da je to onda tolika netrpeljivost u političkom smislu između njih, da sasvim različita rješenja i razmišljanja imaju po toj krizi, tako da je meni prije svega bilo vrlo, vrlo teško, skoro pa nemoguće, da uskladim sve te interese, sve te političke ambicije i izborne želje svih tih ljudi gore, da nađemo neko zajedničko rješenje. I zato se mi, i zbog toga se mi na neki način vrtimo u krug. Sa druge strane, oni upravo vas optužuju da vi na ovome gradite političku kampanju. Odnosno, prikupljate političke poene. Ma ja ni na koji način ne mogu da prikupim nijedan politički poen na ovoj političkoj kampanji. Ja mogu samo da izgubim političke poene. I ne na ovoj kampanji. Ne vidim kako ja mogu. Šta ja treba da radim da dobijem neke političke poene na ovoj političkoj kampanji i stoga nemam nikakav interes. Stoga ne polemišem ni sa kim. Rekao sam i sa ljudima
iz Unsko-Sanskog kantona, nemojte da polemišemo putem medija, dajte da sedemo da rešavamo problem. Dakle, ja ni na koji način, dakle, ne postoji ni teoretska šansa da ja na ovoj migrantskoj krizi mogu da gradim bilo kakvu političku kampanju. Možda nije isključeno da mogu, možda bi to i radio, ali nemam. Nemam ja uglavnom, imam probleme. Da bi našim gledaocima bilo jasnije, u stvari glavni problem leži u nama. To je ono što sam ja malo prije rekao. Vi ste spremni na izgradnju infrastrukture za šatorsko naselje, za smještaj migranata. Međutim, pošto država nema lokacije u Unsko-Savskom kantonu, vi ne možete to uraditi. To je ključni problem. To je ključni problem zato što... Jesu li onda krivci lokalne vlasti? Pa vidite, ja... Vidite, to je ključni problem zato što mi ne možemo gore da dobijemo i da nam se ponudi nekakav prostor koji bi mi mogli da iskoristimo, napravimo prihvatni centar, da te ljude sa ulice, iz raznih objekata i tako dalje smjestimo u taj prihvatni centar i tu budu pod nekim vrstom kontrole i našeg nadzora. Dakle, mi nećemo dozvoliti onda, kad budemo imali takav centar, da nekontrolisano lutaju ulicama, da ulaze u neke napuštene objekte, da, ne znam, rade ovo ili ono i tako dalje, uspostavit ćemo puni red na način da taj prihvatni centar ni na koji način ne remeti normalan život i rad u lokalnoj zajednici. Ali mi ne možemo da dođemo do tog prostora, već 2 mjeseca. Neću ja sad, pazite, da teško je me da ja sad idem na taj način da okrivljam isključivo njih. Ali vidio sam da su ljudi duboko politički podijeljeni, da i oni sami ne mogu, gradonačelnik Bihaća meni kaže, samo iskonte iz Bihaća. Odeš prema Cazinu, ovi kaže, mi nećemo u Cazin. Odeš u Kladušu, mi ne želimo u Velikoj Kladuši i tako dalje. I 2 mjeseca šetate od jedne opštine do druge opštine kao da imamo, kao da imamo mi neko rješenje, a da nećemo. To. I onda se insistira, nađite rješenje, nađite rješenje. Kažemo, ok, rješenje, dajte nam prostor koji ćemo mi iskoristiti za prihvatni centar i onda ako mi ne budemo iskoristili taj prostor na način da upravljamo tim procesom na potpuno jedan način koji neće remetiti život i rad lokalne zajednice, ja prihvatam svaku krivicu na sebi. Ali ne mogu ovako, nemam tog instrumenta. Očigledno je da problem postoji, ali nekako zatvaramo oči pred njim i kad uvijek dođemo do tog zida, jednostavno migranti se negdje moraju smjestiti. To je ono pitanje koje sam ja, to sam pitao upravo i gradonačelnika Bihaća. Ti ljudi negdje moraju otići. Ako neće Bihać, neće u Cazin, neće u Veliku Kladušu, gdje onda? Gdje onda? A ja sam to postavio njima pitanje. Ajte me reste. Evo, zadnju smo sad bili lokaciju pre nekoliko dana našli na području opštine, ponudila se neka lokacija na području opštine Bosanski Petrovac. Čim smo mi obznanili da postoji takva mogućnost, da se razgovara, da je to postala opcija Bosanski Petrovac, zasjedalo opštinsko vijeće i gore i donijelo odluku i zaključak da ne želi odbilo da to bude na području opštine Petrovac. I onda nemamo, ipak su to živ ljudi. Možemo mi njih posmatrati kako hoćemo, tretirati kako hoćemo. Oni jesu u jednoj nezakonitoj, u jednom nezakonitom procesu, ilegalno idu, ilegalno borave, dolaze. Svi mi znamo da oni ne žele azil u Bosni i Hercegovini i oni to sami kažu. Pustite nas samo da idemo dalje, omogućite nam da idemo dalje i tako dalje. To sve, ali mi uz sve te činjenice moramo na neki način uvažavati te ljude kao normalna ljudska bića. Tu ima strašni, da kažem, tako slučajeva sudbina, djece ispod godinu dana, maloljetnika bez pratnje. Pa imate dijete koje ide od 7, 8, 10 godina bez jednog roditelja, ne možete da utvrdite ni identitet, ni u kakvom je statusu. Da li je dijete u statusu žrtve trgovine ljudima, da li je već o čemu se radi, imate tu i osoba, vrlo, vrlo bezbjednosno interesantnih osoba koje treba po svaki način izolovati iz tih sredina, ali opet na s druge strane morate tretirati kao ljude. Kao ljude koji su u određenom problemu, bez obzira na sve to činjenicu.
A ako ih hoćemo tretirati kao ljude, dakle, moramo im negdje smjestiti, dati nekakav smještaj, moramo im pružiti nekakvu higijenu, moramo im pružiti tu hranu, moramo im obezbijeti medicinsku zaštitu, ne možemo im pustiti da umiru od banalnih stvari i tako dalje i to sve. I nadalje moramo im propisati određena pravila ponašanja da poštuju pravni poredak i zakone ove države. A to mora biti na tom nekom mjestu za koje se mi dogovorimo, odredimo, a to neko mjesto koje bude određeno, s tim centrom mora da upravlja Ministarstvo bezbjednosti i da stvori sve te uslove o kojima sam ja govorio, a posebno da stvore uslove da boravak tih ljudi ne remeti normalan život i rad same lokalne zajednice. O kojoj brojci ovo govorimo? Pa vidite, sad je negdje, dakle prema našim podacima, u toku ove 2018. godine u Bosnu i Hercegovinu je ušlo, odnosno registrovano, nešto preko 8.000 ovih nezakonitih migranata. Od njih je negdje oko 7.500 iskazalo samo namjeru za podnošenje azila, čisto da bi legalizovalo svoj boravak ovdje, a zahtjev za azil podnijelo negdje oko 600 osoba. Znači da vidite da je to, da uopšte ne postoji ozbiljna namjera za ozbiljan azil ovdje. I ja pretpostavljam sada da ih ima negdje na prostoru Unsko-Sanskog kantona između 3.500 i 4.000. Koliko su pouzdani ti podaci? Ipak se oni mijenjaju nekako iz sata u sat. Konstantno neki odlaze. Znate zašto se mijenjaju? Mijenjaju se zato što jedan broj stalno njih dolazi, jedan broj odlazi. I onda teško, ali prilično uglavnom znamo prilično precizno podatke oni koji nam dođu, jer on nastoji da se registruju. Svi oni koji dođu nastoji da se registruju ovdje, da iskažu namjeru za azil, jer tad legalizuju na taj način svoj boravak i mogu da kažem da normalno borave tu, da se ne kriju, da ne strepe od nekakvih posljedica. I taj broj je prilično precizan. Nije, ne možemo prilično precizirati broj trenutno sada ljudi koji borave gore, zato što jedni odlaze i onda nemam baš te podatke, zato što su ti ljudi nijakoj način ne odjavljuju i tako dalje, traže priliku kad uspiju da pređu u vodu. Ali evo, računamo na osnovu, da kažem tako, pripremljenih obroka na dnevnom nivou, koliko podijelimo obroka, ne znam, ručka, večere, doručka i tako dalje, onda otprilike približno orijentišemo se zajedno sa Crvenim krstom koji gore jako puno radi i sa nekim nevladnim organizacijama koji su s njima stalno u kontaktu, onda na osnovu toga procjenjujemo taj broj. Evo, već smo se dotakli grada Bihaća, ali i općenito Unsko-Sanskog kantona koji imaju najveći problem. Vlasti Bihaća su najavile nove proteste u Sarajevu pred državnim institucijama. Šta ako do njih dođe? Pa vidite, ja sam rekao i sad ponovo ističem, ja sasvim apsolutno razumijem i vlasti Unsko-Sanskog kantona, i gradonačelnike, i načelnike, i vladu Unsko-Sanskog kantona da je to problem, da oni imaju odgovornost pred svojim građanima, da im ti migranti remete sada normalno funkcionisanje lokalnog zajednice, normalno život, da imaju određeni bezbjednostni problema i tako dalje. Ja to razumijem i zato sam insistirao i molio dajte što prije da nađemo tu lokaciju, dajte da odredim tu lokaciju, dajte da to sponemo, dajte da rješavamo te probleme. I upravo sam najviše i razgovarao sa gradonačelnikom Bihaća i čak sam jednom prisustvovao jednom sastanku gdje su bili vijećnici, šefovi poslaničkih klubova koji se nalaze u gradskom vijeću i razgovarao na tom problemu i rekao dajte samo fokusirajte se na to, dajte nam taj prostor da sklonimo te ljude. Ali očigledno je da su oni ušli duboko zagazili u političku kampanju i da je sad među njima prestiž, neki politički prestiž, kao ko se više brine, ko se sekira, ko se više žrtvuje za te ljudi, pa ovi izbihači... Ko će uspjeti otjerati migrante u stvari? Ali oni kad dođu ovdje, mi ćemo opet, šta možemo reći? Dajte nam prostor da smjestimo te ljude. To je jedino rješenje. Mi možemo sjediti, nije problem ovdje, svi zajedno da štrajkujemo, 15 dana sjedimo, da se nigdje
ne mičemo s ovog mjesta, da odemo u Bihać, da u Bihaću, šta je kome, tako dalje. Ali opet dajte nam mjesto gdje ćemo odrediti, gdje ćemo skloniti te ljude sa ulice i sa parkova i sa tih mjesta i skloniti u taj prihvatni centar. Ima li Bosna i Hercegovina bilo kakvu drugu lokaciju, bilo kom dijelu naše zemlje da bi se toliki broj migranata mogao smjestiti? Nemamo za toliki, ali imamo nekoliko lokacija. Mi imamo azilanski centar u Delijašu, ovdje na prostoru opštine Trnovo. Imamo imigracijni centar u istočnom Sarajevu. Imamo ovaj centar u Salakovcu. I sad gledajte, mi trenutno popunjenost azilanskog centra u Delijašu je ispod 50%. Ali znate, zato što ne žele da bude u Sarajevu, on hoće da idu dalje. Oni idu, oni su u tranzitu, oni ne žele da budu u jednom mjestu. Oni idu ovdje. I evo, da olakšamo čitavu tu situaciju gore Bihaću, ja sam donio odluku i vidjet ću danas, sutra da realizujemo da ćemo dio tih ljudi iz Bihaća ipak premjestiti u ovaj centar ovdje u Delijaš, da rasteretimo Bihać tog problema. Dio lica za koje imamo saznanja, zajedno sa policijom i drugim službama radimo, bezbjednostnog karaktera, da su skloni konfliktima, fizičkim napadama, tučama, da mogu ugroziti bezbjednost na nivou lokalne zajednice, da mogu ugroziti bezbjednost drugih migranata, da bi eventualno mogli biti neka vrsta prijetnja ili povezani na bilo koji način sa nekim terorističkim aktivnostima i tako dalje, mi ih vadimo i smještamo u imigracioni centar u istočnom Sarajevu. I tu ih držimo pod nadzorom, pod kontrolom. Mislim da smo već do sada nekoliko takvih grupa izvukli iz Bihaća, smjestili ovdje u istočno Novo Sarajevo. Mislim da u toku dana da ćemo još jednu grupu da dovedemo tih ovdje i da probamo da rasteretimo na neki način Bihać. Ali vam kažem, ali evo možda sad da mislim da sad sam zaista optimista, do sad nisam bio na osnovu svih ovih ponašanja gore za vrijeme svog boravka, da smo pronašli adekvatno rješenje i da već od ponedjeljka mogli te ljude da sklanjamo sa ulica u Bihaću, iz parkova, iz objekata i tako dalje i da ih smještamo, da počnemo smještati u te prihvatne centre i da ćemo toku iduće sedmice najvjerovatnije da riješimo taj problem. Ali znate kako smo ga opet riješili? Na način što smo došli do zajedničkoj gore, se dogovorili o određenoj lokaciji koja će biti data Ministarstvu bezbjednosti na upravljanje i od koje ćemo mi napraviti prihvatni centar. Sad, hoće li on dolaziti ili neće dolaziti, ja ne znam. Ja sam rekao, ako dolaze, to je za mene isključivo politički motivisano, pravi neku vrstu kampanje, predstave tu, ali nema rješenje samo u tome dajte nam prostor na kome ćemo mi uspostaviti prihvatni centar. Hoćete li vi ići u Krajinu? Jednom ste već išli, smirili ste situaciju. Bio sam ja već dva puta u Krajini. Vidjet ću, postoji mogućnost vrlo... Inače, ja imam svog predstavnika stalno, jednog čovjeka koji sam, jednog svoga saradnika koji sam poslao gore, koji je non-stop gore u Krajini, koji je u komunikaciji i sa gradonačelnicima i sa premijerom Unsko-sanskog kantona. Postoji mogućnost da ja ponovo u ponedeljak odem u Bihać, u Veliku Kladušu, da vidim da nadam se da ćemo do ponedeljka i da definišemo pitanje ove lokacije ovog prihvatnog centra, tako da ću moći da odem sa konkretnim rješenjima. Jučer se pojavila informacija da je Vijeće ministara utvrdilo lokaciju šatorskog naselja Agrokomerca. Jel o tome govorimo i zanima me jedno jako bitno pitanje. Koliko je u stvari Bosna i Hercegovina samostalno u rješavanju ovog problema? Koliko mi to možemo sami? To je posebna vrsta problema i ako se sjećate, ja sam već, ako ste zapazili, ja sam o tome već nekoliko puta nešto i govorio. Ja sam govorio da Bosna i Hercegovina niti je proizvela ovaj problem, niti ovaj problem samo u Bosni i Hercegovini, niti Bosna i Hercegovina sama može da riješi ovaj problem. I prije svega sam pozvao Europsku uniju i rekao iz zemalja Europske unije dolazi ovaj problem završava u zemljama Europske unije, mi smo ovdje zemlje na Zapadnom Balkanu, samo neka vrsta tranzitnog područja, ali istovremeno žrtva i posljedica toga što se dešava
tog problema koji se isključivo dešava u Europskoj uniji. I nisam rekao dajte nam pomozite, dajte nam donirajte. Već to je obaveza Europske unije da pomogne ovdje da rešavamo taj problem zajednički zato što on proizveden i završava u Europskoj uniji. E sad vidite, mi ne možemo se nositi sami sa tim problemom, to je definitivno jasno. Mi prije svega nemamo finansijskih kapaciteta da se nosimo sa tim problemom. To je ogromno skup posao, to su ogromni troškovi po tom pitanju. Pored toga što rješavamo, da kažem tako, to pitanje sa migrantima humanitarnog karaktera, mi isto tako imamo velike napore na ovom dijelu granice gdje nam ulaze ti migranti, da stavimo taj dio granice pod kontrolu, da to svedemo i spriječimo na jedan minimum koji je apsolutno moguće, u kojim je moguće upravljati i kontrolisati. Mi smo dio policije iz raznih policijskih agencija prebacili na taj istočni dio, da kažem tako, i južni dio granice Bosne i Hercegovine. I to su isto tako ogromni troškovi koje mi snosimo i imamo da isfinansiramo boravak tog dodatnog broja policajaca na tom dijelu. Evropska unija je na neki način, i mi smo to tražili, uključila se da nam pomogne u rješavanju ovog problema, prije svega financijskim sredstvima. Razvojna banka Vijeća Evrope je intervenisala i donijela odluku da dodijeli 1 milijun eura Bosni i Hercegovini. Krizni fond Evropske unije, EHO krizni fond, je donio odluku od 2,5 miliona. I sad nas je pre 2-3 dana Evropska unija obavijestila o dodatnih 6 miliona koje su odobrene Bosni i Hercegovini za rješavanje ove krize. Moram da kažem da nisam bio svjestan i nije bilo jasno uopšte da je toliko komplikovana ta evropska birokratija, da smo mi te prve odluke o dodjeli tih sredstava primili prije 2 mjeseca i još nemamo ni jedinog evra na raspolaganju. Da je to neka komplikovana procedura dok dođete do tog novca i tako dalje. A novac vam treba svaki dan. Vi svaki dan morate obezbijetamo higijenu, hranu, smješta i tako dalje. Da ne pričam sad koji su to problemi. I onda nisam zadovoljan na način kako se Evropska unija prije svega ponaša sa tim, oni kažu, donatorskim sredstvima. Ja ne kažem donatorskim, to je obaveza. Dakle, jer rešavamo njihov problem. Da mi imamo jedan operativni štab državni koji smo formirali, koji je redovno u stalnom zasjedanju i donosi odluke, rješenja kako da se ponašamo. A Evropska unija za sebe i utvrđujemo prioritete. Šta nas su nam prioriteti da rješavamo? A do sada Evropska unija je paralelno sama za sebe donosila neke odluke koje nisu bile uopšte poklapale se sa odlukama izbornog štaba. Tako da smo došli u jednu situaciju da smo imali ovdje ne izbornog štaba, već operativnog štaba, u jednoj situaciji da je ovdje operativni štab donosio odluke, a nije imao financijski para da ih implementira, a s druge strane Evropsku uniju koja je ona donosila odluke mimo operativnog štaba, ali imala novac. Ja pozdravljam dobru namjeru. Nemam ništa protiv njihove dobre namjere i saglasan sam to dobrom namjerom, ali mi moramo sjesti zajedno i pre svega odgovorim se na institucijama ove države da urade šta su to prioriteti i da djeluju na tim prioritetima. A prije svega Evropska unija je tu da podrži te prioritete, naravno u skladu da treba da bude sve u skladu sa evropskim standardima i evropskim pravilima i tako dalje. Tako da smo imali sad tu jednu disharmoničnu situaciju, jednu situaciju u kojoj je djelovala Evropska unija nešto za sebe, institucije Bosne i Hercegovine za sebe, ali ja stojim na stanovništvu da za ovaj problem moraju da budu najodgovornije institucije Bosne i Hercegovine, a da Evropska unija podrži one prioritete kako ih su i poredale institucije Bosne i Hercegovine. Izgleda li vama da Evropska unija ipak nekako ovaj problem gura samo nama? Evo, to je slučaj i sa ovom lokacijom Agrokomerca. Rekli su, ne, migranti ne mogu tu, radi blizine vanjske granice Evropske unije, a to je granica sa Hrvatskom. Pa vidite, ja sam, da budem opet iskren do kraja, počeo malo da sumnjam u dobre namjere tu.
Čak u nekom momentu se pojavljivalo određene priče koje sam ja doživljavao kao neku vrstu spekulacija i dezinformacija, pogotovo u smislu eventualne mogućnosti da se od Bosne i Hercegovine pravi neki ovdje hotspot, prostor gdje bi se sakupljale tu i veliki veći broj tih migranata. Ja sad kažem odgovorno, sve ćemo učiniti da to ne dozvolimo. Ne, mi ne želimo da ti migranti ostanu ovdje, nije to ni njihova želja. Oni su nam ušli iz Evropske unije, žele u Evropskoj uniji, neku Evropska unija riješi taj problem sa njima. Tako dalje. Tako da sve to što se dešava, kažem, u posljednje vrijeme i oko toga da se ne prate neke odluke domaćih institucija, da se ne prate od strane Evropske unije prioriteti koje odredili domaće ovdje institucije, mi daje nekakvu sumnju tu, gdje sumnjamo najiskrenije želje, da kažem, nekih partnera izvan Bosne i Hercegovine, a pogotovo to kažem kad smo mi donijeli odluku, između ostalog, da objekat Agrokomerca koji ima izvrsne kapacitete da posluži vrlo brzo i primi, osposobljen da bude prihvatni centar, Evropska unija rekla mi nećemo finansirati uopšte ništa u Agrokomercu zato što se to nalazi blizu granice Evropske unije, neki 5-6 kilometara vanjske granice Evropske unije i da je to njima problem. Onda smo mi potražili neke druge lokacije opet koje nisu odgovarale Evropskoj uniji. Onda Evropska unija išla je potražila sama neke lokacije, što me posebno nerviralo. Da idu mimo idu gore, podaju po krajini, traže neke lokacije, ulaze u neke aranžmane sa nekim licima oko zakupa, rentanja i svega toga, mimo odluka institucija ove države. Pa mi smo suverena država, to niko ne može raditi mimo institucija Bosne i Hercegovine. Tako da, kažem, iako sam im na njihovu primjedbu da je Agrokomerc preblizu državne granice, ja sam rekao da mi je poznato da je u Šidu, u Srbiji, imigracioni centar daleko manje od kilometara od hrvatske granice, vanjske granice Evropske unije. Ali je napravljen sve. I napravljen i funkcioniše od 2015. godine i sad još uvijek je u funkciji. On kaže, pa vidite, mi smo tu napravili grešku, mi ne bi želio da ponavljamo tu grešku. Uvijek se, kad smo mi u pitanju, trenira neka nova pravila, uvode i tako dalje, što ja nisam shvatio to dovoljno kao jak argument i kao dovoljno jako obrazloženje, već, kažem, počeo da sumnjam možda čak i u iskrene namjere nekih međunarodnih organizacija i nekih međunarodnih partnera ovdje u Bosni i Hercegovini. Koliko, evo, po vama, objekat Agrokomerca je u vlasništvu federalne vlade, ako se ne varam, federacije. Koliko vam po vama idealno mjesto za smještaj migranata? Imamo li kapacitete? Prvi put kad smo došli na ideju, to je bilo dosta davno, mislim, ima više blizu 2 mjeseca kad smo došli na tu ideju, provjerili da je vlasnik tog objekta u vlasništvu vlade federacije. Mi smo stupili u kontakt sa vladom federacije i mogu da kažem da je odmah reagovala vlada, donijela odluku, dodijelila vijeću ministara, odnosno Ministarstvu bezbjednosti, taj objekat na upravljanje i tako dalje. Mi smo otišli prije toga, pogledali da ne budem pretjerano skromen i on se pokazao kao idealan objekat za prihvatni centar. Ima dobar dio građevinskog objekta, zgrada koji je pod krovom. Ima dobar dio zemljišta koji se može proširiti još putem kontejnerskog naselja i kontejnera. Ima infrastrukturu koja je vrlo blizu, struja, voda, kanalizacija i tako dalje koja se može tu dovesti i vrlo brzo se može staviti u funkciju. Vrlo, vrlo brzo, u pitanju nekoliko dana ukoliko ga možemo staviti. I ja još uvijek pozivam Evropsku uniju, pozivam i nadam se da će da i oni sad vide više u kakvoj su situaciji, pa se i oni na neki način upetljali u čitav ovaj problem i ne mogu da se zavlače u sve veći glib, da će prihvatiti to kao neku lokaciju, da uđemo, što bi rekli naši ljudi, brate dragi, i da riješimo taj problem. Imate li ikakvih naznaka
koliko bi zaista migranata se moglo smjestiti u agrokomercove prostore? I smije li Bosna i Hercegovina, evo vi ste državni čovjek, smije li se Bosna i Hercegovina usuditi da sama donese takvu odluku? Da mi kažemo tu ćemo ih smjestiti, a Evropsku uniju se pomirite s tim. Hoćemo li biti osuđeni na propast? Nažalost, ne možemo bez saglasnosti Evropske unije. Stvari u novcu. Ne možemo stvari u novcu. Stvari. Mi možemo sad reći, mi smo donijeli odluku, bit će to agrokomerc, mi možemo dovesti tamo i ljude i ostaviti te ljude, ali to morate finansirati. To je dnevno na desetine i desetine hiljade maraka dnevno. Tamo mi nemamo tog novca i mi smo primorani da tražimo zajednička rješenja sa Evropskom unijom. S tim da sam zaboravio da kažem da ipak čini mi se, u toku dana ću to danas znati, dogovoreno je onaj hotel Sedra na prostoru opštine Cazin, dogovoren da će on poslužiti kao jedan dio prihvatnog centra i da ćemo tu najvjerovatnije, pošto su dosta dobri uslovi, smještati porodice sa maloljetnom djecom, maloljetnike bez pratnje i neke druge vrste ranjivih kategorija. Tu da ćemo smjestiti, a onaj ostali dio da ćemo u ovaj drugi imigracioni centar, za koji se ja opet nadam da će se naći dovoljno razumijevanja da to bude agrokomerc. Lokalne vlasti su, moram vas i to pitati, su optužile državu, a vi ste državni čovjek, državni ministar, da nemaju financijske pomoći od države. Može li država pomoći Bihaću, Cazinu, bilo kakvom, da kažemo, financijskom injekcijom? Pa vidite, mi smo spremni da čitav teret te krize i tih migranata preuzmemo na sebe i da mi finansiramo. Samo nam je potrebno, lokacija, ovo smo rekli, mjesto za koje ćemo mi donijeti odluku i reći ovo je prihvatni centar, tu će biti ti migranti i mi snosimo sve troškove. Mi ne želimo da budemo teret ni na koji način lokalnoj zajednici. Niti da oni imaju bilo kakav dodatni teret, osim da zajedno sjedamo i poslije kad nađemo tu lokaciju, dogovaramo se šta su najbolja rješenja za lokalnu zajednicu, kakvi su problemi sa lokalnom zajednicom itd. Mi zato apelujem, dajte što prije da sjednemo, da se dogovorimo. Ima ljudi, pojedinaca gore u Unsko-Savskom kantonu, ja sam stvarno nekoliko puta razgovarao i sa premijerom Rošćem i tako dalje, koji se zaista trudi da nađe taj prostor negdje, ali on je ograničen kapacitetom tih opština i on pokuša da nađe neku lokaciju na nekoj od opština u Unsko-Savskom kantonu, onda tu odluku njegovu blokira sama opština, opštinsko vijeće. I to su imali situaciju i sa Cazinom, i sa Petrovcem, i sa Bihaćem, i sa Kladušom, sa svejednom opštinom. Vam ja kažem, mi nemamo namjer uopšte da budemo teret ni jednom jedinom markom za lokalne zajednice. Mi da preuzmemo, Ministarstvo bezbijednosti će tu lokaciju proglasiti kao prihvatni centar i snositi sve troškove koje budu financijske prirode u takvom centru, tako da lokalna zajednica neće imati nikakve troškove. Ima li Bosna i Hercegovina para? Pa, koliko imamo? Ja računam opet na ove fondove Evropske unije. Znači, bez njih ne možemo? Bez njih ne možemo mi samostalno nikako se nositi sa ovom krizom. Ne postoji ni teoretska šansa da se mi samostalno sa ovom krizom možemo nositi bez pomoći, financijske pomoći Evropske unije. Više puta ste kazali, evo sad ste ponovili, nekako ste jedan od rijetkih političara koji to tako jasno govori. Nećemo dozvoliti da Bosna i Hercegovina postane sabirni centar. Lokalni vlasti opet kažu suprotno. Zato je već kasno. Oni kažu Bosna i Hercegovina je postala sabirni centar. Je li to tako? Nije postala. Nije postala još sabirni centar. Kad vidimo, pogledamo zemlje regiona, u sličnom su problemu. Isto, da imaju ti talasi migranata koji dolaze, odlaze i tako dalje. I u istom su, možda čak i gorem problemu, i u Srbiji kad su pitanja ove izbjeglice. U sličnom su problemu i Crna Gora, ima isto određen broj tih izbjeglica, Albanija, Grčka, da ne govorim koliko ima tih izbjeglica i tako dalje. I nismo mi ni po čemu
izuzetak kad je u pitanju ova imigrantska kriza u odnosu na druge zemlje našeg regiona. Problem je u tom samo što pojedini političari u Bosni i Hercegovini, nažalost, isto žele da ovu kampanju, da ove migrante koriste u političkoj kampanji. Pa onda daju razne kvalifikacije vezane za ovo, za ono. U istom smo problemu mi na sličan način i sve zemlje ovdje na prostoru Zapadnog Balkana. Samo vidite što je malo kod nekih drugih zemalja jednostavnije dolazi do rješenja. Znate, vi u Srbiji vlada donese odluku i kaže tu će biti prihvatni centar i nema šta. Mi kao vijeće ministara ne možemo da donesemo tu odluku. Mi moramo da idemo u Unsko-Sanski kanton i da moramo tražimo tamo od lokalne zajednice da nam da. Svjedoci smo šta se desilo sa Salakovcem. Jeste i to sve. Druge države zbog ustavno-pravnog uređenja jednostavnije dolazi do rješenja. Pa se to možda onda ne politizuje na ovakav način na koji se politizuje u Bosni i Hercegovini, ali vi vidite ovdje, ja sam bio i u Cazinu, i u Kladuši, i u Bihaću, i na svim tim opštinama i razgovaralo o potencijalnim mogućim lokacijama, dolazili do nekih potencijalnih lokacija, ali su lokalna opštinska vijeća donosili zaključke i zabranjivali da to bude. Da. I nažalost mi kao država nemamo instrument da odredimo nekako mjesto. Veoma važno pitanje, ministre, je sljedeće. Često smo mi u našim Face televizija u svojim emisijama ugostili, bili smo domaćini nekim velikim, uglednim, svjetskim, obrazovanim ljudima i postavljali smo im jedno logično pitanje koje se samo nameće, a evo sada se nameće po ovome što ste nam vi rekli. Postoji li kakav plan da Evrope, svijeta, Sjedinjene Američke Države, naši mladi ljudi odlaze, obrazovani, perspektivni, odlaze vani u Evropu, a nama dolaze izbjeglice sa Bliskog Istoka. Je li to možda nečiji plan? Postoji li kakva sumnja da je ovo sve unaprijed izrežirano? Ja nisam u početku vjerovao u jednu takvu mogućnost, mada kako idu neka dešavanja ovdje i sve više sam sklon, ne mogu reći zavjeri. To je govorio Milorad Dodik, to je zavjera, to je ovo, to ono, ne zavjera, samo sam više svjedok nekoj vrsti seobe naroda i tako dalje. Mi i zapravo možda smo mi na ovom prostoru, možda nije ni slučajno se uspostavila takva jedna ruta, zato što, nažalost, poslije tog rata na Zapadnom Balkanu koji smo imali ovdje i načina na koje vlasti i vladaju svim pojedinim državama ovdje na Zapadnom Balkanu, a uglavnom vlada se na principu i uz prisustvo velike korupcije, velike stope kriminala, pljačke društvene imovine i tako dalje, siromašenja naroda, pljačka na narod, da je taj narod primoran da odlazi sa ovih prostora. Pa evo uzmite sad primjer Bosne i Hercegovine. Koga zapravo brine to što mladi ljudi masovno odlaze iz Bosne i Hercegovine? Vi još niste vidjeli da se jedna vlada ozbiljno pozabavila jednom tematskom sjednicom. Mi znamo šta su problemi, zbog čega ti mladi ljudi idu. Problem je zbog toga što ne vide perspektivu ovdje. Možete se i oškolovati, ne vide šansu za zaposlanjem, ne vide šansu da mogu da ispolje bilo svoju kakvu vlastitu kreativnost. Iako mladi ljudi su puni ambicija, ideja i želje da to rade, a nažalost onda i ljudi koji imaju nekakvu egzistenciju ovdje, bojeći se, strahujući se da budućnost svoje djece i mladih generacija odlaze i odvode djecu negdje van. Ali bilo je tih migracija uvijek. Znate, i 60. godina su bile migracije kad su nas ljudi masovno odlaze na zapad i tako dalje. Ali su se uvijek i sa svojim novcem i sa svojim kapitalom vraćali ovdje, ostajale porodice i tako dalje. Budućnost, ali sad je prosto iseljavanje sa ovog prostora i ostavljanje jednog praznog prostora.
A je li ovo naseljavanje? Pa ja sada kažem, nisam sklon nekim zavjerama, ali upravo tome, zbog toga govori, zato što dolazi masovno iseljavanje, možda neko vidi priliku da se onda može tu da se naseli. Ali to je i problem vlasti koja funkcioniše na ovakav način, koja bukvalno tjera svoj vlastni narod s ovih prostora i s ovih područja. I vi kad otjerate svoj narod, onda pitanje može li pet porodica koje je uzelo svu vlast i svu financijsku ekonomsku moć u ovoj državi. I kad oni ostanu samo ovdje, može li ovo biti samo njihov prostor? I šta vrijedi ako ovaj prostor, čuo sam negdje se govorilo 10 porodica ili 5 porodica će vladati Bosnom i Hercegovinom. Ako ostane ti 5 porodica... Kojim porodicama govorite? Pa vidjeli ste da je to bilo u medijima, ono da se pojavljivalo, da će sad da ja ne znam, ni bilih mogao tačno ja pobrojati, nabrojati neke znam, ali skoro se po medijima govorilo tu da će 5 porodica ili 10 porodica vladati Bosnom i Hercegovinom. Da li ti 5 ili 10 porodica, jesu on dovoljni sam sebe ovdje da živi na prostoru Bosne i Hercegovine, a da sve ovo ide sa prostora Bosne i Hercegovine? I da li onda to nije šansa nekome, a možda i obaveza nečija, a možda nečija želja i namjera da kaže ne, neće to biti prazan prostor. Postoje li svjetski moćnici koji mogu na taj način upravljate ovoj migracijom? Pa paste, ja nisam dovoljno sad, nemam informacija, nemam ja, nisam u tim krugom, a nisam, ali moje neke pretpostavke govore da postoje. Da postoje neki moćnici. Ali, nažalost, u tome mi savršeno pomaže korumpirana, kriminalizowana vlast koja se nalazi na svim nivoima u Bosni. Imaju savršenu osnovicu za svoje planove. Jeste. I mislim da njima odgovara na neki način odlazak tih mladih ljudi ovdje, jer onda smanjuje se teret tog problema na samoj ovoj vlast. Vi onda nemate te mlade ljude ovdje kojima treba obezbijeti posao, kojima treba obezbijeti nekakvu budućnost. On odoše, vi ste dovoljni sami sebi, koristite, grabite te neke resurse, kapacitete, pljačkate to. Međutim, to nema perspektivu nikakvu za našu cjelokupnu budućnost ovdje na ovim prostorima. U kakvoj opasnosti evo naša zemlja kada je riječ o migracijama? Jesu li migranti više humanitarna ili sigurnosna prijetnja? Kakva je opasnost za Bosnu i Hercegovinu kad su pitanje ove migracije? To treba, ja bih to podijelio i posmatrao sa dva aspekta. Imamo jedan aspekt migracija ti u kome naši ljudi odlaze s ovih prostora. I to je ozbiljan problem. Kako se svi u političkoj kampanji sada političari i vlast bavi ovim migracijama ljudi koji dolaze ovdje? A kako se ne bave problemom migracija naših ljudi što odlaze s ovih prostora? Očigledno to ni jednoj vlasti nije ovdje problem. Ne želi o tome da govori. Obmanjuje narod. Laže narod. Tu. Pa nama je veći problem, što se sa moje tačke gledišta, nama je daleko veći problem. Su migracije naše, a to su ta vrsta migracija u kojoj naši ljudi odlaze s ovih prostora. A što se tiče ovih migracija drugih, o kojima smo čitavo vrijeme sada govorili, oni su sa jedne strane mogu biti i bezbjednosni problem, a s druge strane su i humanitarni problem ovdje. I govorio sam, malo sam se dotakao toga, naše obavještajna, bezbjednosne sve agencije posmatraju to i sa bezbjednosnog aspekta, kroz tu prizmu. Nastojimo i tim grupama da prepoznamo nešto što se može vezati za terorizam, za organizirani kriminal, za trgovinu ljudima itd. I imamo određenih saznanja. Skoro su bila određena hapšenja. Ako se sjećate, uhapsili smo 6-7 osoba i tako dalje da kažem, ali je još poraznija činjenica, ovo sam možda propustio da kažem, a to sam govorio u Briselu zadnji puta kad sam bio, još poraznija činjenica je i za sve zemlje Zapadnog Balkana, ovdje i za Evropsku uniju, što ovom migrantskom krizom u 80% njenog kapaciteta upravlja organizovani kriminal. U najmanje 80, a možda bliži se i preko 90%, upravlja organizovani kriminal
kriminalne grupe koje upravljaju ovom migrantskom krizom i od toga izvlače i ostvaruju enorman profit. I ja sam govorio u Briselu, ajde sve na stranu, imamo krizu, imamo ove migracije koje imamo, ali dajte, možemo li se pogledati u oči mi ove zemlje iz Evrope, posebno Evropske unije, da smo pali pred činjenicom da ovim migracijama upravlja organizovani kriminal. Nas je kriminal pobijedio u ovom slučaju i mi smo kao sistem pali na tom ispitu. Slijedi dnevnik za par minuta.